Predsjednik odbora direktora javnog preduzeća Regionalni vodovod Crnogorsko primorje Zoran Lakušić upozorava da je najveće crnogorsko vodoizvorište pod ozbiljnim rizikom zbog nelegalnih aktivnosti. On u saopštenju za javnost između ostalog navodi da nelegalne aktivnosti u koritu i na obalama rijeke Morače, posebno u drugoj zoni sanitarne zaštite vodoizvorišta Bolje Sestre, predstavljaju jedan od najvećih rizika po vodosnabdijevanje Crnogorskog primorja. Uprkos jasnim zakonskim zabranama, višegodišnjim upozorenjima i brojnim prijavama nadležnim institucijama, u ovom prostoru i dalje se bilježi prisustvo objekata, mehanizacije i nelegalnih aktivnosti koje direktno ugrožavaju izdašnost i stabilnost izvorišta, navodi Lakušić. Poseban problem predstavlja činjenica da su neki navodni poljoprivredni proizvođači koristili improvizovane dozvole za fiktivne sanacije zemljišta kao pokriće za nastavak vađenja pijeska i šljunka, čime se nastoji zaobići jasno propisana zabrana iz rješenja o određivanju zona sanitarne zaštite iz 2008. godine. Ovo rješenje nedvosmisleno reguliše da je u zonama sanitarne zaštite zabranjeno vađenje materijala iz aluviona Morače, skladištenja otpada, upotrebe štetnih materijala kao i izgradnje industrijskih i drugih objekata koji mogu ugroziti kvalitet vode. Regionalni vodovod kontinuirano je upozoravao da se u zoni sanitarne zaštite izvorišta odvijaju aktivnosti koje degradiraju rijeku Moraču i narušavaju prirodne hidrološke procese. Uprkos stotinama prijava inspekcijama, upravi, policiji i tužilaštvu, reakcije često nisu bile adekvatne niti dovoljno brze, što je rezultovalo time da je korito rijeke Morače na pojedinim lokacijama spušteno i do 7 metara ispod dozvoljenog nivoa. Ovaj drastičan pad doveo je do poremećaja prirodnog toka podzemnih i površinskih voda i direktno uticao na smanjenje izdašnosti izvorišta Bolje Sestre. Zbog svega navedenog, odbor direktora regionalnog vodovoda pokrenuo je inicijativu za uklanjanje svih nelegalnih objekata i privrednih aktivnosti iz druge zone sanitarne zaštite izvorišta Bolje Sestre. Vlasnicima je ostavljena mogućnost da sami uklone svoje objekte, ali ukoliko to ne učine, neophodno je da državni organi sprovedu zakonom propisane mjere i uklone sve konstrukcije, mehanizaciju i infrastrukturu koja se nalazi u drugoj zoni sanitarne zaštite izvorišta Bolje Sestre. Zaštita izvorišta Bolje Sestre nije samo zakonska obaveza, ona je presudna za očuvanje, vodosnabdijevanje i prirodnih resursa. Samo bezbjednom primjenom propisa, uklanjanjem nelegalnih objekata i mehanizacije moguće je zaustaviti dalje uništavanje i obezbijediti zaštitu izvorišta Bolje Sestre koje predstavlja strateški resurs države